Račun zvorničke Alumine je odblokiran, radnici ovoga poduzeća danas su trebali dobiti i plaću. Okružni sud u Bijeljini prije dva dana donio je odluku o deblokadi računa ovog poduzeća. Ranije opštinski sud u Zvorniku blokirao račun Alumine. Sada postoji dilema tko je donio u stvari pravu odluku. Iz oporbe poručuju da ovoga ne bi ni došlo, da je vlast ispitala tko je napravio štetu od milijardu maraka u kompaniji Birač. Alumina je kćerka fabrike glinice Birač. Njihova imovina je založena za kredite kod litvanske UKIO banke. Ta potraživanja otkupio je Fočanski Pavgorod, koji sada traži da mu se oko 155 miliona isplati. Zbog toga je opštinski sud u Zvorniku 12. aprila blokirao Aluminin račun. Prije dva dana okružni privredni sud u Bijeljini donio je suprotnu odluku. Nijedan fenik nije povučen po osnovu blokade. Sada kada se ta blokada skida, znači nema nikakvog dogovora, ovdje se samo, koliko ja znam, u vladi dogovaralo da se sjede i da se vidi kako dalje. Upravo na zahtjev Pavgorda račun je i odblokiran i to samo na 60 dana jer je o tome postignut dogovor sa vladom Republike Srpske, što se jasno vidi iz dokumenta upućenom sudu u Zvorniku. Stiglo je saopštenje iz vlade. Što se tiče potraživanja, prema fabrici glinice Birač, koje ima preduzeće Pavgord iz Foče, nemaju stav. Naša sugestija je da ukoliko je to moguće, pravni timovi dvije strane razmotre cjelokupnu situaciju u vezi s Aluminom i predlože najbolje rješenje da bi se spriječilo dalje iscrpljivanje fabrike i neizvjesnost radnika. Dodik je pozvao Visoki sudski i tužilački savjet da se ispita da li ovo normalno postupanje suda. Očigledno da postoje niz sumnji u adekvatnu upotrebu prava i zato tražim i od Visokog sudskog tužilačkog savjeta da preispita postupke i zakonitost postupanja suda, da što je prije moguće suspenduje predsjednika suda u Zvorniku i da dok se ne utvrdi prava istina o rješenju koje je prouzrokovalo blokadu, da ta suspenzija traje. Za stanje u fabrici glinice Birač opozicija krivi vlast. Do ovoga ne bi došlo da je ispitano ko je odgovoran za štetu u ovoj fabrici. Dragan Čavić podsjeća da je ministar financija Republike Srpske rekao da je šteta viša od milijardu maraka. Prva odluka suda u Zvorniku dovela je preduzeće pred kolaps. Radnici u petak su izašli na ulice i tražili da im se odblokira račun preduzeća kako ne bi ostali bez posla.